Zimsko održavanje ulica i puteva na teritoriji opštine Nova Varoš u ovoj zimskoj sezoni izvodi se u periodu od 15. novembra ove do 15. marta naredne godine i sve je spremno. Što se tiče spremnosti komunalnog preduzeća, ja mogu sasvim sigurno da kažem da smo ove godine konačno spremni u potpunosti. Stigao je novi kamion koji smo mi finansirali iz sopstvenih sredstava iz kredita poslovne banke sa nadogradnjom za nož i solanu. On je potpuno nov kamion i spreman je. Također smo remontovali i kamion koji održava putne pravce ka Štitkovu, Božetićima i Jakmačićima. Solane smo također remontovali, nabavili smo 1000 tona rizla za posipanje svih tih putnih pravaca koje održavamo i grada i dovoljne količine soli za početak za zimsko održavanje grada i ovih putnih pravaca ka selima. Znači, što se nas tiče, mi smo potpuno spremni i sneg može da padne, to mogu prvi put da kažem onako mirne duše ove godine, tako da sve je spremno. Kako je istakla direktorka javnog komunalnog preduzeća 3. septembar, i ove godine obaveza im je ista. Održavanje gradskih ulica i putnih pravaca, Nova Varoš, Akmačić i Božetić i Štitkovo. A kakav je zapravo rad ove službe na terenu, najbolji nam je pokazatelj prošla godina, kada je u gradu bio angažovan podizvođač i tadašnja slika gradskih ulica. Ova godina zasigurno u ovom preduzeću biće upamćena po novom voznom parku. Pored kamiona za potrebe zimskog održavanja grada, ovo preduzeće za potrebe radne jedinice vodovod i kanalizacija od opštine Nova Varoš dobilo je putara za prevoz radnika i potrebnog materijala i Dačiju Duster. A krajem oktobra nabavljeno je i specijalno vozilo za održavanje kanalizacione mreže, takozvano Boma. Pa evo, Nova Varoš je jedna od retkih opština u Zlatiborskom okrugu koja je nažalost nije imala to specijalno vozilo za održavanje kanalizacione mreže i kanalizacionih šahti i konačno smo je dobili uz pomoć Ministarstva za nedovoljno razvijena područja i opštine Nova Varoš. To vozilo je konačno stiglo kod nas. Radi se o specijalnoj vrsti vozila koje služi za odčepljavanje kanalizacione mreže i kupljenje fekalnog sadržaja iz kanalizacionih šahti. Ona ima pritisak od 180 bara i ima dve cisterne, jednu od 5 kubika za izlačenje tog fekalnog sadržaja kada dođe do začepljenja kanalizacije i 3 kubika za ispiranje nakon toga. Također ima 3 glave koje služe za probijanje, sečenje, ispiranje kanalizacije, tako da je to konačno ona prava stvar koja je nama trebala i kasnije će moći da se koristi za pražnjenje septičkih jama koji našem okruženju ima poprilično, s obzirom da nemamo uređen kanalizacioni sistem, tako da stvorili smo uslove sa nabavkom tog vozila da možemo da sklapamo ugovore sa potencijalnim korisnicima septičkih jama, što inače po zakonu moraju da imaju ovaj ugovor sa ovlašćenim licem koje vrši pražnjenje tih septičkih jama. To prvenstveno govorimo u specijalnom rezervatu prirode Uvac, gde to stvarno ne sme da funkcioniše kao u turističkoj zoni Zlatar, jer znate da nismo pokriveni sa kanalizacionom mrežom u potpunosti kao sa vodovodnom. Cena tog vozila je bila 15 miliona i 700 hiljada, znači nije ni malo mala investicija i zaista se radujem što smo konačno naš vozni park obogatili sa tim specijalnim vozilom. Na Zlataru zima zna da bude veoma surova, tako da nam je važno da putevi i ulice budu prohodni. Pa i apel za naše sugrađane da u toku snežnih padavina čiste ispred svojih ulaza, ali i da automobile parkiraju van ulica kako bi zimska služba adekvatno očistila iste.